Svi ibadeti su propisani da bi čovjek bio bliži gospodaru, a bolji prema ljudima. Sve što je Allah naredio, i post, i zekat, i namaz, i hač, i dobročinstvo, i sve druge stvari je naređeno upravo da bi bili pokorni Allahu i da bi bili ljepšeg ponašanja. Kaže Allah poslanik alejhi selam. Inne min ahabbikum ilayya, među najdražim ljudima meni na sudnjem danu i najbližim ljudima meni na sudnjem danu će biti, znate ko? Oni koji su najljepši ponašanja. A najomraženiji meni, kaže taj Allah poslanik alejhi selam, i najudaljeniji od mene na sudnjem danu će biti oni koji su ružno ponašanja. Oni koji mnogo pričaju i galame u prazno i oni koji se ohole i uzdižu na drugim ljudima. Kada je dobio prve riječi objave, Allah poslanik alejhi selam u pećini Hira otišao je u svoju kuću kod svoje supruge Hazreti Hatidže radi Allahu anha, kazavši joj, prepao sam se o Hatidža, jer je se poslanik alejhi selam prepao. Dolazi mu neko koga nikada do sada u životu vidio nije. Dolazi mu Melek Džibril sa objavom i on postaje poslanik i kaže njemu Hazreti Hatidža, kella, nemoj se bojati. Idne kada te si u rahime, ti spajaš rodbinske veze, ti ugošćavaš svoje goste, ti hraniš gladne, pomažeš siromašne i uvijek si na istini i nisi nikada protiv istine. Tebe tvoj gospodar neće iznevjeriti. Šta je ovdje poenta? Poenta, braćo, jedna od njih jeste sigurno da žena među najboljim stvarima poznaje svoga čovjeka. Čovjek se može svakome pretvarati, doći u džamiju na nekoliko minuta, biti pognute glave, pokazati ljudima kako je on fin ili šta već drugo, ali ona žena koja sa njim provodi cijeli svoj život, vjerovatno ga ona najbolje poznaje. A zatim Hatidža je poznavala poslanika, ali i samo mi pogledajte kako je svjedočanstvo rekla o njemu. Rekla mu je, o Muhammede, ti spajaš rodbinsku vezu, ti hraniš gladne, ti pomažeš siromašne, pomažeš istinu i dobar si prema svome gostu. Ovo su osobine, braćo, koji nam aludiraju da je poslanik alejhi selam bio osoba savršenog ponašanja, savršenog morala, jer ga je njegov gospodar odgojio, a njegova supruga Aisha radijallahu anha je kazala, kana rasulullahi sallallahu alejhi ve sellem. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio fahišan, mutafahišan. Poslanik alejhi selam nije bio od onih koji su, braćo, nepristojni. Kaže Aisha, poslanik alejhi selam nije bio nepristojan i nije bio bestidan. Niti je galamio u pijacama. On na loše postupke nije uznaćao lošim, nego je praštao i prelazio preko tuđih grešaka i tuđih loših postupka. U tom kontekstu je prenešeno da je poslanik alejhi selam kazao lejsel mu'minu bil tu'ani, musliman ne vrijeđa, musliman ne proklinje i musliman nije bestidan i besraman. Imam ti pozitivne žene. Danas muslimani vrijeđaju, danas muslimani proklinju jedni drugi, danas muslimani najmanje kod sebe imaju stida. Svako kaže nema dlake na jeziku, pa niko nema dlake na jeziku. Inače im jeziku ne rastu dlake, ali raste stid kod pravog vjernika da vrijeđa druge ljude. Ljudi danas kažu da vjeruju u Allaha i poslanika, da slijede poslanika, ali pogledajte njihovo ponašanje, odnosno pogledajmo naše ponašanje. Ogledalo naše vjere, braćo, ponovo ponavljam je u našem ponašanju. Ogledalo našeg namaza kojeg je Allah propisao i na salate tenha i fahša i vol muke. Allah je propisao namaz da ljude odvrati od ružnog ponašanja, od razvrata, je upravo u našem ponašanju. Ono što je veoma bitno jeste, poslanik alejhi selam je pokazao nama svojim primjerom kako da se ophodimo sa drugim ljudima. Džerir ibn Abdullah radijallahu anhu je jedan od ashaba koji je primio islam.
I ona priča kakav je to bio Allahu poslanik alejhi selam sa njim. Pa kaže on: "Ma hađedani nebiju sallallahu alejhi ve selleme mundu esmentu." Otkako sam primio islam, otkako sam postao musliman, nikad me poslanik nije odbio da dođem kod njega. Kad god sam htio da dođem, uvijek bi me poslanik primio, uvijek bi imao vremena za mene. I onda kaže drugu stvar: "I kada god bi me poslanik vidio, uvijek bi mi se nasmio. Ne bi me nikada smrtno tog lica dočekao." I tome nas poslanik, braćo, uči praktično, da jedni prema drugima budemo lijepa i osaljena lica. Pa on kaže da je osmi brat u lice, šta? Sadaka. A ne nisam da ide da se pare kod nas. Ona, alejhi selam, kaže da je lijepa riječ bratu muslimanu. I to me nas poznani kući, da nastojimo da budemo jedni prema drugima dobri, da ovaj njegov sunnet primijenimo u svojim životima i primijenimo praktično u cijelom našem životu, a ne samo u ibadetima, u namazu, u džamiji, postu, hađu ili slično. Poštovana braća, i na kraju, u vremenu općeg nepovjerenja, kada ljudi jedni drugima ne vjeruju, mi se ukrasimo onom prvom osobinom, gradimo kod ljudi povjerenje, budimo povjerljivi. U vremenu kada ljudi rade sa nama, nemojmo dozvoliti da ljudi u nas, muslimani, izgube povjerenje. Nekada je muslimanska riječ bila prednija nego ugovor, a danas je to drugačije. U vremenu kada ljudi pričaju o ružnim vijestima, o depresivnim stvarima, budimo mi oni koji će prije svega pričati samo provjerene stvari. Nemojmo izmišljati. Nemojmo neprovjerene stvari plasirati među društvom. I nemojmo, braćo, laž širiti. U vremenu tame i mraka, nemojmo samo proklinjati mrak, nego budemo mi ono svjetlo koje će ljudima ukazivati na dobro, a odvraćati od zla. U vremenu tehnologije i povezanosti ljudi, kada je cijeli svijet postao globalno svijet, globalno selo, nemojmo dozvoliti da najbliži oko nas nisu sa nama u dobrim odnosima. Čuvajmo, braćo, rodinske veze. Čuvajmo komšijske odnose, nemojmo dozvoliti da nam život prolazi, a on sigurno prolazi, a da se mi međusobno ne poštujemo. U vremenu, braćo, kada ljudi jedni drugima i često ružne riječi govore, mi postupamo po sunetu poslanika i po kuranskom naređenju, va uruli nas i usna, ljudima rijetne riječi govorite. Mi imamo uzora. U uzor nam je poslanik alejhi selam u Kur'anu stoji: "Laqad kana lakum fi rasulillahi usvetun hasanatun." Vi u Allahovu poslaniku imate uzor. Njega slijedite. A kaže Allah dželešanu: "Kul in kuntum tuhibbuna Allaha." Reci: "Ako Allaha volite, mene slijedite, pa će vas Allah voljeti i vaše grijehe oprostiti." Odnosno, ako želimo da nas Allah voli, valja nam poslanika slijediti, valja nam njegov način života živjeti i ako Bog da rješava, nadati se Allahove milosti. O Allahu, smiluj se umetu poslanika alejhi selam, pomozi muslimane koji su u veoma teškoj situaciji i pomozi nas da idemo putem svjetla njegovog suneta i da nas ti proživiš na sunnijem danu, a da nam on alejhi selam bude šefađija kada drugog šefađije. Thank you.